Postoji bezbroj načina da započnete dan. Polako, u tišini dok se privikavate na dnevnu svjetlost uz miris tek skuvane kafe. Ili žustro, odmah budni, širom otvorenih očiju, prebirajući po glavi sve dnevne obaveze. Koji god način da je vaš, neka bude sa osmijehom i lijepim mislima. Dobro jutro, Herceg Novi, i dobrodošli u Novsko jutro. U dobrom ritmu smo krenuli ovoga jutra, iako pjesma kaže Give me the night. Mi smo ipak u jednom dobrom jutarnjem raspoloženju i nema razloga da tako ne bude ni danas. Znači, trenutna temperatura u gradu, ako se ne varam, neke posljednje informacije koje ja imam, bila je 14 stepeni. I danas će zaista biti jedno prelijepo vrijeme, sunčan dan, ali ipak čućemo pravu informaciju od naše Željke Čepić koja nas očekuje u radijskom studiju. Željka, dobro jutro. Sunčano jutro, toplo jutro. Dobro jutro, draga Slađo, tebi. Dobro jutro svim našim slušalcima i gledalcima. Pa eto, tu smo blizu, nije baš 14 stepeni prema onim zvaničnim podacima, ali veoma smo blizu, dakle 12 stepeni kažu u lokalnoj meteorološkoj stanici da je temperatura vazduha u našem gradu, ali svakako se u pravu, dakle lijep sunčan dan pred nama. Biće i malo vjetra, kažu meteorolozi, i to biće umjeren sjeverni i sjeveroistočni, ali će tokom dana oslabiti. Ipak ono što sve raduje je da će temperatura vazduha biti do 20 stepeni danas. Eto, dakle, zaista dosta razloga da svi budemo lijepo raspoloženi i da ovaj dan iskoristimo na najbolji mogući način. Da li će neko uspjeti da prošeta, da li će uspjeti da proviri kroz prozor svoje kancelarije, u svakom slučaju sunce i lijepo vrijeme svakoga raduje i u nama izaziva najljepša osjećanja i neku dodatnu energiju. Međutim, kada već govorimo o energiji, evo jednog drugog oblika, električne energije, danas neće biti od 8 do 15 sati u dijelu Bijele, od brodogradilišta do hotela Delfin. Dakle, potrošači u ovom dijelu Bijele neće imati struju do 15 sati. Sutra također još jedan dio Bijele neće imati struju od 10 do 13 sati, a to je naselje Grabi. To je što se tiče obavještenja koje smo dobili iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema, a sada ćemo po staroj dobroj navici da kažemo našim slušalcima i gledalcima kako je stanje u saobraćaju. Prvo idemo do naših dežurnih na glavnoj gradskoj autobuskoj stanici. Od njih smo jutros saznali da se autobuski saobraćaj odvija po redu vožnje. Sasvim uobičajeno stanje, kažu, kao i svakog jutra. Do 7.30 stigli su Božuravi autobusi iz Beograda i sa Pale. U nastavku očekuju da dođu Lens iz Novog Sada, Royal iz Niša, Blue Line i Jadran Express iz Subotice, i onda će posljednji u nizu danas da stigne i Royal iz Beograda. Kao i obično, u 7 sati krenuo je Ozlem ka Beogradu, 11 sati i 10 minuta će Jadran Ekspres ka Dubrovniku. Danas nema onog polaska u 8.35 ka Sarajevu, podsjećamo, svakog drugog dana je organizovan polazak iz Herceg Novog ka Sarajevu. Cijene karata su za sada poskupile samo u međugradskom saobraćaju u Crnoj Gori. Za ostale destinacije ka međunarodnim, odnosno na međunarodnim linijama, još uvijek nisu, kažu dežurni. Ukoliko odlučite da putujete, mjesta ima u svim pravcima, i da je moja Slađa sad ovdje kraj mene u studiju, rekla bi obavezno pozovite 321-225 za detaljnije informacije. Riječ više i sa crnogorskih aerodroma. Danas sa Tivatskog samo dva leta, oba su ka Beogradu, jedan je u prijepodnevnom, jedan u popodnevnom terminu, dakle u 10.25 i u 15 sati i 5 minuta letovi iz Tivta ka Beogradu. Sa Podgoričkog su jutros već realizovani letovi ka Beču i Beogradu, a tokom dana planiraju i polaske ka Istanbulu, Krakovu, Varšavi i također ka Beogradu.
Beogradu. I sada je onda vrijeme da na kraju ovog prvog servisnog bloka čujemo i kako je stanje na putevima u Crnoj Gori. Ono što znamo da su sigurno povoljni uslovi za vožnju jer je takvo vrijeme da ne može drugačije biti, no mislim da je mnogo bolje da mi to čujemo iz prve ruke. U Automoto Savezu Crne Gore ovog jutra je Vladana Bojović. Vladana, dobro jutro. Uslovi za vožnju pogoduju nesmetanom odvijanju saobraćaja na putevima u zemlji, na dionicama koje prolaze kroz usjeke, upozoravamo na moguće sitnije odrone. Vozačima savjetujemo da poštuju sva ograničenja i zabrane definisane postavljenom saobraćajnom signalizacijom. Do 1. aprila upotreba zimske opreme je i zakonski obavezna. Do 11. aprila na magistralnom putu M5 Rožaje Špiljani zbog izvođenja radova u tunelima u sklopu rekonstrukcije puta dolazit će do povremenih obustava saobraćaja ne dužih od 15 minuta. Na magistralnom putu Danilograd-Podgorica u toku rekonstrukcije puta saobraćaj se na mjesto izvođenja radova obavlja jednom trakom naizmjenično. Mogući su i povremeni prekidi saobraćaja ne duži od 15 minuta. Na dionici Danilograd-Podgorica, potez Podgorica-Komanski most, izmijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. Radi se i na regionalnom putu Mojkovačka ulica, odobrava se promjena režima saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. Saobraćaj se na putevima van gradskih sredina odvija umjerenim intenzitetom. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 14 saobraćajnih nezgoda u kojima su 4 osobe zadobile lakše povrede. Toliko iz auto, Moto Saveza Crne Gore. I provimo tako zajedno ovoga jutra na talasu dobrih vibracija i nadam se zaista da ste onako nakupili se već dobre pozitivne energije. A sad u nastavku emisije govorit ćemo o aktualnim dešavanjima u našem gradu. Pričali smo o tome da su mnogi infrastrukturni radovi u toku, a za regulaciju ljutog potoka na Toploj Hercegnovsko društvo za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture obezbijedilo je 240.000 eura. Riječ je o investiciji koja prethodi izgradnji saobraćajnice radnog naziva Nova T5. Nakon prvog neuspješnog tendera na kome nije bilo zainteresovanih ponuđača, raspisan je drugi koji će trajati do 4. aprila. Radi se kompletno nova saobraćajnica koja će povezivati okolne placeve, okolno naselje sa glavnom ulicom Nikole Ljubi Bratići. U tom dijelu je potok potpuno divlji, da ga tako nazovemo. S obzirom da je ozbiljnost samih radova dosta velika, očekujemo sada da imamo bar jednu ili dvije ponude od ozbiljnih izvođača i da se krene u, kažem, taj prvi korak, nakon čega će opština vjerojatno kasnije da nastavi fazno da radi taj projekat. Na pomenutoj lokaciji opština ima važeći planski dokument. Radi se o bitnoj saobraćajnici, značajnoj saobraćajnici koja, kažemo, povezuje tu lokaciju sa urbanističkim parcelama sa severne strane, tako da izgradnjom ove pristupne saobraćajnice vrlo brzo očekujem i početak radova, odnosno izgradnju i stambenih objekata sa severne strane. Buduća saobraćajnica radnog naziva Nova T5 bit će širine 5 metara, a omogućit će kolski pristup većini postojećih i novih objekata, ali će u značajnoj mjeri rasteretiti saobraćaj u ulici Nikole Ljubi Bratića. Juče je bio Svjetski dan voda i sad povodom tog datuma u pogonu Hercegnovskog vodovoda u Zelenici priređena je svečanost na kojoj je Željku Čeprniću dodijeljena nagrada za najboljeg radnika u prošloj godini, a njegovim kolegama Gojku Mandiću, Dušici Grubač i Nebojši Mandiću priznanja za posebne uspjehe i kontinuirani doprinos rada. Hercegnovski vodovod prije 4 godine donio je odluku da povodom Svjetskog dana voda nagrađuju najbolje radnike iz sektora voda. Za određivanje najboljih imenovana je komisija koja je odlučila da ovogodišnja nagrada za najboljeg radnika pripadne Željku Čeprniću koji u ovoj firmi radi od 2000. godine. Ovo nije moj lično uspjeh, ovo je uspjeh čitavog kolektiva i mojih drugova iz Baždarnice. Mi ćemo se truditi u narednom periodu da još bolje izvršavamo naše radne dužnosti.
Obrazlažući nagradu najboljem radniku, tehnički direktor Goran Simović istakao je da mu je posebno drago što mu je ove godine pripala čast da nekom iz tehničkog sektora pripadne nagrada, jer to znači da su svi ponaosob dali doprinos da se postignu zavidni rezultati. Od prvog dana je pokazao veliko interesovanje za rad i ono što se u žargonu kaže, krao je zanat od iskusnih kolega. Ja kao neko koji je bio njegov direktni, pretpostavljeni dugih godina, mogu kažem da ga krase marljivost, poštenje, pouzdanost i posvećenost poslu. Dušica Grubač zahvalila se predlagačima i kolektivu. Te osobine koje prate jednog radnika, kao što je doslednost, tačnost, preciznost, marljivost, predanost, ne može biti u potpunosti data samo jednom čoveku. Znači, čitava struktura laboratorije ljudstva je u stvari doprinos ovome danas što sam ja dobila. Eto, hvala vam svima. Nadam se da ćemo se gledati sljedeće godine u drugom svetlu. Nebojša Mandić je istakao da je priznanje za cijelu naplatnu službu. Ovo je diploma za čitavu naplatnu službu. Svi smo kao jedno, ja sam sad za nijansu možda malo bio bolji, pozitivna atmosfera u firmi i to je najvažnije. Idemo dalje kao i do sad i ja se još jednom zahvaljujem. Povodom Svjetskog dana voda direktorica Olivera Doklistić podsjetila je da se u sistem ubacuje oko 500 do 550 litara preko ljeta, a u zimskom nešto više oko 300 litara vode u sekundi. Tehnički gubici su i dalje veliki, ali spuštaju se iz mjeseca u mjesec. Pokrivenost uslugom vodosnabdjevanja u našoj opštini je 96,4%. Ova razlika do 100% pripada visokom planinskom gorju, dakle Ublima, Mokrinama, Kamenome, Kruševicama i području Luštice. Povodom Svjetskog dana voda, Hercegnovski vodovod izdao je Bilten 4e. Lijepo je kada se ode priznanje ljudima koji zaista vrijedno marljivo rade, dakle čestitke i od nas. A u nastavku emisije mi prelazimo na neke druge teme. Turistička organizacija Herceg-Novog predstavit će ponudu našeg grada na ovogodišnjem Beogradskom sajmu turizma u saradnji sa Kotorom i Tivtom kao cjelina Boke Kotorske. Kako je za našu radioteleviziju rekao menadžer za razvoj lokalne turističke organizacije Dalibor Vuković, pripremljen je bogat gastro i muzički program. Najveća turistička smotra na Balkanu, 43. Međunarodni sajam turizma u Beogradu, bit će održan od 24. marta. Tako smo i pristupili organizaciji našeg odlaska kao jednoj vrlo, vrlo važnom događaju, pogotovo ako uzmemo u obzir sva dešavanja u minulom periodu i očekivanja od regiona koja su vrlo visoka, onda shvatamo da je Beogradski sajam zaista važan ove godine. Pripremili smo se vrlo, da kažem, onako kvalitetno, planiramo nastup kao Boka, dakle sa Kotorom i Tivtom imamo zajedničke aktivnosti. Prvog dana sajma predviđen je nastup Bojana Marovića, a za subotu 26. mart pripremljen je gastronomsko-muzički spektakl najavljuju iz lokalne turističke organizacije. Pod nazivom Gušti Boke, gdje će nastupiti neki od naših ponuđača gastro delicija, među kojima su i Tavern Domestik i Jokina Kužina, ali također ćemo imati i Vinariju Savina prisutnu. Također i sa Kotorske i Tivatske strane imamo vrlo kvalitetnu ponudu. Zabavljaće nas Kastel Novo i bit će također prisutni i mediji i tur operatori i poznate ličnosti, tako da se ispostavilo na kraju da je to jedan centralni događaj na samom crnogorskom štandu. Posebno će biti istaknuta dva nova muzička festivala koja će biti održana tokom ljeta u Herceg-Novom. To su nova dva festivala koja nas čekaju i to su bitni noviteti u turističkoj ponudi grada. To su festival Naše more, naše skale koji se organizacija Adria Grupe održava u junu i svakako festival Hype koji će se održati od 19. do 21. augusta, na kojem će nastupiti neke od poznatih regionalnih zvijezda kao što su Urban, Džiboni, Hladno pivo i Husi i tako dalje. Tako da to će biti, da kažemo, neki fokus našeg predstavljanja, ali svakako idemo i sa našim poznatim turističkim proizvodima. Lokalna turistička organizacija predstavit će i novi izletnički sadržaj sa naglaskom na poluostrvu Luštica, kao i nove ture u gradskom jezgru.
Dakle, tako će se predstaviti Herceg Novi i to ići će zajedno, predstavit će Boku Kotorsku, sve gradove Boke Kotorske biće prisutni, svi gradovi Boke biće prisutni na sajmu turizma u Beogradu. A kad govorimo o gradovima Boke Kotorske, idemo sa narodnom pričom do naše susjedne opštine, do Tivta, prva sjednica odbora povjerenika koji će do prijevremenih izbora u Tivtu obavljati funkciju Skupštine opštine, biće održana danas. Zbog pauze u radu Skupštine Tivat, vlada Crne Gore imenovala je 5 povjerenika koji će donositi odluke koje su u ingerenciji zakonodavne vlasti. Prva sjednica biće održana 23. marta, na kojoj će, pored izglasavanja poslovnika o radu i predsjednika ovog tijela, biti donesene i druge važne odluke. A na dnevnom redu, bar su moja očekivanja takva, naći će se i budžet opštine Tivat za 2021. godinu, što je praktično najvažnija tačka dnevnog reda. Ono što je bitno jeste da imaju i druga, neka da kažemo, strukturalna pitanja, kao što je izbor člana opštinske izborne komisije. Oni će usvojiti određeni program rada na osnovu koga će planirati svoje aktivnosti. Skupština opštine Tivat nije zasjedala od septembra prošle godine. Zbog toga je predsjednik opštine morao donijeti neke važne odluke za funkcionisanje preduzeća. Ja moram reći da smo recimo već u vodovodu kanalizaciji imali situaciju da se uključi praktično i državni organi u način funkcionisanja toga preduzeća, koji čeka također skupštinsku odluku. Tu je također i praktično davanje saglasnosti o prenosu vlasništva nad imovinom oko izgradnje bulevara aerodrom Tivat Jaz, također regionalnog puta do Hercegovačke opštine Radović i Monte Rose, također i niz ostalih bitnih odluka za funkcionisanje grada koji iskreno nemaju mnogo veze sa politikom, ali i tekako imaju veze sa onim što se zove kvalitet života u gradu. Sjednice odbora će se održavati u prostorijama opštine Tivat, a predviđene su i videokonferencije uz tehničku podršku Skupštine opštine. Vraćamo se mi u našu opštinu. Svi znate, u dvorani park, ispred dvorane parku, nekadašnjem parku, nekadašnjeg hotela Boka, dakle imamo prelijepu fontanu, a u fontani u tom parku Boka prije Palavicinijeve Dijane bila je replika skulpture najslavnijeg skulptora zapadnog svijeta tokom 70. godina 18. vijeka, Antonija Canove, psiha probuđena poljubcem. Priča o toj skulpturi ispričana je u sinoć emitovanoj emisiji Talasi kulture, a nama još jednom topla preporuka da potražite tu našu emisiju na našem YouTube kanalu. Do 1940. godine replika skulpture Psiha probuđena poljubcem Amora Antonija Canove nekada je krasila fontanu u centralnom gradskom parku. Original se čuva u Pariškom muzeju Louvre. Da su se pojedina društva, naročito žensko društvo, pobunilo protiv sadržaja te vajerske kompozicije i ona je jednostavno uklonjena. Gde je otišla, niko ne zna, to bi možda bilo zanimljivo istražiti. Ali je činjenica ta da smo dobili novu nagu skulpturu, ali dosta prihvatljivijeg sadržaja koja u sebi nema, da kažem, eto nekakve tadašnjem stanovništvu Herceg Novog spoljne vizuelne elemente. Opširniju priču donosimo u emisiji Talasi kulture koja je na programu radiotelevizije Herceg Novi od 20 časova. Evo, mi smo se već raspričali, stigli meni gosti i to kakvi gosti šampioni prave. Dakle, na nedavno održanom prvenstvu Crne Gore u plivanju koje je bilo u Budvi, plivači Hercegnovskog Jadrana bili su više nego sjajni. U ekipnom plasmanu osvojili su drugo mjesto i čak 187 medalja. Utiske sa ovog prvenstva sumiraju za nas plivačice Lara Živanović, Marija Terzić i njihov trener Sead Adrović. Dobro jutro, društvo. Dobro jutro. Evo, znači, kod vas već od starta dobro razbudile se. Je li već bio trening ili će kasnije? Kasnije. Sebe prije vas, prije svega vas da pitam. Dakle, možemo reći, ovo je itekako uspješno prvenstvo za plivače Jadrana. Jeste drugo mjesto,
do sad bili prvi, ali i to ima svoje razloge, je li da? Pa da, ipak ona Budva je bila domaćin i imala i veći broj startova, neđe oko više od 40 startova više i onaj veći broj djece, gotovo 15 djece više što se tiče tog pogona i uvijek je tako kad je domaćin malo je u prednosti. Generalno, ono što mogu reći vezano za čitavo takmičenje, dobra organizacija bila se po prvi put u Budvi organizovala takmičenje, što je jedna pozitivna stvar, pošto već dugi niz godina sve se odigravalo u Herceg Novom. Evo sad radom i odbora za plivanje i Vaterpolo plivačkog saveza uspostavili smo mogućnost da takmičenje bude u Budvi. Nadamo se da će sutra to biti u Kotoru. Već duže vremena se odigravaju takmičenje u Podgorici i u Nikšiću, što je dobro da nam se ta baza širi. Ove godine smo imali najveći broj plivača, najveći broj startova na takmičenju. Takmičenje je trajalo dva dana u četiri dijela. Svaki plivač ima je pravo da pliva po 8 disciplina plus 4 štafete, tako da dosta je bilo naporno svih ovih dana. Kako i za plivača, tako i za trenere. Uh-huh. Evo, pitat ćemo njih, je li bilo naporno? Definitivno. Jeste bile. Definitivno. I Lara i Marija, dakle, pregršt medalja. Malo prije ste mi nabrali na brzinu, ali toliko je toga bilo da ja već nisam zapamtila. Dakle, ajde prvo Lara, pa onda Marija. Dakle, koliko, u kojim disciplinama? U stvari trajeće nam puno, ali hajde zbirno. Imala sam 16 ukupno medalja, 7 je bilo zlatnih, 6 je bilo bronzanih i 3 je bilo srebrna. Ma bravo, bravo. Meni je bilo ukupno 15 medalja, 10 zlatnih, 3 srebra i 2 bronze. Sjajno, vi već morate posebne vitrine u kući svoje da pravite ili tako za sva ta odličja koja donosite. Sjajno vam ide. Je li bila konkurencija žestoka? Evo sad uvijek ćemo ovako jedno po jedno. Bila je konkurencija definitivno i zbog apsolutnih kategorija nije se baš moglo toliko medalje uzimati zbog više kao godišta koja su bila, ali definitivno je bila konkurencija. Da, isto također meni za moje godište imale dosta konkurentkinja i u apsolutne kategorije, i u moje kategorije, tako da bilo je. Tako da, bilo je i bit će toga naravno i još. Evo, Seo, moram da vas pitam. Dakle, činjenica jeste da je Jadran tokom minule godine bio donekle radio u tekako otežanim uslovima. Znamo svi šta je sa bazenom bilo, ali evo srećom. Dakle, vrlo brzo se uspjelo to sve srediti. Tako da, ali koliko se u stvari sve ono što se dešavalo sa bazenom odrazilo na treninge, na rad plivača uopšte? Pa suštinski mi nismo pravili nikakve pauze. U onom trenutku kad se i radio bazen i kad se stavljao balon, tražili smo način da radimo suve vježbe. Stalno smo bili u nekom sportskom procesu, tako da sreća da je zahvaljujući upravu kluba i čitavog društva taj balon dosta brzo stigao, brzo smo krenuli sa treninzima. I dosta su, ono što je najbitnije kad su takve neke pauze, očuvati tu djecu, da ostanu tu. Znate kako, djeca kad nemaju treninge mjesec dana, oni već razmišljaju kako će početi neki drugi sport, kako će raditi neki drugi sport, kako će trenirati nešto drugo. I srećom i znanjem ovoga puta brzo se sve to odigralo. Brzo smo krenuli u treninge. Jeste da nas je umela čitave ove 2-3 godine i COVID i stvarno to je nešto bilo što je bilo problem ove godine, ali evo, ovi kako rezultati... Kako možemo reći, čeličili smo se tako, u ovakvim okolnostima. Tako je, da, čeliči se, ali evo, pravo da vam kažem, svih ovih godina koliko već traje, veoma malo je toga bilo prenosa tog virusa kroz bazen. I nekako sam vidio da je veliki broj sportista došlo na bazen ili mi je to bila sigurna luka gdje generalno COVID-a nije bilo. Uh-huh. I dosta je djece tako i došlo. Ono što bih htio da istaknem vezano za ovo takmičenje, da smo tu imali plivače kao što je Cvjetiša i Mina koja je u svojoj konkurenciji. Nismo i zaboravili, moramo napomenuti. Tako je. Cvjetičar Mina koja je bila najbolja u svojoj kategoriji i to je kadetska kategorija i imala je najbolje
treće vrijeme po FINA bodovima. To su FINA bodovi koji se računaju u plivanju i koji najbolje kažu kakav je taj rezultat. Tu imamo i Petrović Taru koja je u mlađim kategorijama isto bila proglašena za najbolju plivačicu sa isto izvanrednim rezultatima. Ono što bi mogao da istaknem i ostale plivače, Andrić Vasilija, Marić Jelenu, Radojčić Anđelu, koga, ko je još, ajde, pomognite mi. Ivana Antunović. Ivanu Antunović, Bulajić Bjanku. Viktor Andrić. Viktor Andrić, znači dosta plivača. Zašto? Najviše su curice. Zašto? Pa mi u onom generalnom skoru ubedljivo smo bolji od prvoplasirane Budve što se tiče djevojčica. Baš ono ubedljivo. A u muškom dijelu tu mnogo zaostajemo. Mislim da je tu razlog i toga... Pa moguće, ali mislim da je razlog toga što ipak vaterpolo ovdje prisutniji u Herceg-Novom za razliku od Budve. Ipak oni nemaju toliko rezultata, ovdje je tradicija vaterpola. Da, i dječaci muškarci, se brže selektuju da, za vaterpolo. Da, brže se selektuju za vaterpolo, to im je ono prva želja. A ovi koji su nam na plivanje, to im je druga želja, da poslije vaterpola koji ne uspiju dođu na plivanje. Uvijek imamo tu neko kaskanje, ali generalno mogu biti zadovoljan sa ovim takmičenjem. Brzo nas očekuju još neka takmičenja. Za dvije sedmice smo u Sarajevo. Imamo miting Sarajevo s Ljubavlju. Tako da očekujemo još bolje rezultate. Dvije sasvim sigurno sve ovo što ste dešavali i ovaj COVID i ovi problemi sa bazenom nisu pokolebali. Nisi. Marija, ti si u stvari samo nastavila, imaš sjajnog uzora, ili tako, stariju sestru koja je bila olimpijka. Ti kako stvari stoje, tebe čeka naredna, ili tako? Nadamo se. Kakvi su planovi? Koliko često, evo moramo da pitamo, koliko često trenirate? Šta je to što te, recimo, motivisalo? Neću reći natjeralo, ali motivisalo. Pa svakodnevno imamo treninge, po možda sat i po dva zavisi. Ali me najviše motivisala moja sestra, koja mi je zapravo bila i uzor. I od nje sam vidjela i krenula sam ja tim putem. I kada dođu neke krize, a sigurno ih ponekad bude, neću nekad na trening da idem, danas mi se ne ide ili tako, to se vrlo lako i brzo prevlada. Da. Lara, ti imaš i mnogo interesovanja. Evo sad, za one koji ne znaju, moramo da kažemo, Lara nam je i glumica. Da, ali ja sam, to su hobi koje ja volim jednostavno i jedno i drugo su podjednako podjednako važni i voliš. Da. Evo samo da kažemo našim gledalcima, gdje te mogu vidjeti? Biću, koja serija? Nije serija, nego će biti film, dobre. Zaliv, ali neću puno o tome da pričam. Dobro, nećemo puno, ostavit ćemo. Ostavit ćemo za gledalce. Sad ćemo pričati naravno još malo o plivanju. Dakle, vi također, pretpostavljam, planirate to putovanje u Sarajevo. Definitivno. Sada prvo, koliko često se trenira? Počeli smo pričati o tome, dakle, da li je jedan trening ili dva tokom dana? Pa svakodnevno dok ima škole, onda je samo po jedan put, po sat i po dva. Ali kad je neki raspust, obično imamo po dva puta. I ljeti po dva puta. Da, i ljeti po dva puta. Ja bi se sad uključio, izvinjavam se. Ovo što oni pričaju, taj jedan trening, to je amaterizam. Da bismo krenuli u neko bolje plivanje, malo i profesionalnije, potrebni su dva treninga. Suštinski bi bilo potrebno 11 treninga sedmično. Ono što se u zadnje vrijeme čujem događa da bi trebalo da u narednom periodu, da li sljedeće ili za dvije godine, krene sa sportskim odjeljenjem. To bi bila prava stvar vezano za sva one sportove koji trebaju da imaju dva treninga dnevno. Govorimo naravno o sportskom odjeljenju u okviru Herceg-novske mješavite škole i sjajna stvar bi bila, dakle to govorimo za naše gledalce koji možda nisu to propratili ranije, ali dakle u planu je otvaranje sportskog odjeljenja, a zaista Herceg-Novi je imao koliko ono olimpijaca na posljednjoj olimpijadi, 11-12, ako se ne varam. Tako nešto. Ovako mali grad, tako da nam je i tekako potrebno sportsko odjeljenje. To je nešto, to pravo da vam kažem, to već odavno se o tome priča, već je davno to u okruženju, već
se to događa. Te sportske gimnazije su postale još dok je i moja koleginica Ćorović Milica, ona je išla u sportsku gimnaziju u Beograd. Znači, to je ono nešto što bi sa veoma malo para omogućilo da se ova djeca, kad već krenu sa tim plivanjem, da se bave i malo više profesionalnije. Jer znate, plivanje ipak nije sport za odrasle. Više je to za djecu. Kad kažem djecu, mislim na djecu do 18 godina. Zato što taci postižu ti neki veliki rezultati i taj neki limit, mada se taj limit dosta pomjerio, ali generalno 90% plivača su tu neđe do 25. godine i to je to. Tad se maltene i ta i karijera suštinski završava što se tiče tih velikih bazena. Što se tiče malih bazena, karijera može biti duža, ali ovo je nešto što nas raduje i ono što me raduje da ako to počne sljedeće godine, da baš ta generacija koju imamo 2007, 2008, 2009, 2010, krene ka tome. E sad, njihova je odluka da budu tome i to je veoma odluka o kojoj treba dobro razmisliti. Nadamo se da će ih biti. Vas dvije još uvijek niste došle do srednje škole. Ne. Tako da vidim da i te kako sa pažnjom slušate ovo što Teo govori i već ste li tako negdje u mislima okrenuti ka tome. Je li bi to bila možda opcija za dalje školovanja ako se otvori sportska? Pa, definitivno. Ja sam dosta razmišljala o tome i razmišljala sam koje fakultete mogu da upišem sa tom školom i ima veliki izbor, tako da vjerovatno ću upisati. Da. Šta je to, evo sad tebe da pitam, pošto cijeli taj pristup je i taj uopšte način života, vrlo je dinamičan i dosta toga je obuhvaćeno sa tim i sad kad bi se otvorio to sportsko odjeljenje, svašta nešto biste vi to učili. Šta je to, recimo, kako ti vidiš to? Kako doživljavaš? U sportskoj gimnaziji? Pa kao, šta misliš, kako nisam baš razmišljala o njoj, pošto evo sad čujem da će da se otvori, ali evo možda čak i bi je upisala. Mada razmišljala sam običnu gimnaziju, ali imamo i ponudi sportsku gimnaziju, tako da možda bi i nju čak i upisala. Ima vremena. Vidjet ćemo kakav će biti program u sportskoj gimnaziji, pa će se na osnovu toga i odrediti. Ali ono što, ajmo ovo sve rezultati, sve ovo možemo da ne da zaboravimo, nego da se pamtimo o tome. Ono što je najvažnije za ovu djecu, to je druženje. To je ta socijalizacija koja je svima nama potrebna, ne samo djeci, nego i odraslima. I to je nešto što djeca se tako izgrađuju, sazrijevaju, uče se disciplini, uče se zadacima koje trebaju da obave, raduju se uspjehu, tuguju za neuspjeh, ali znate kako, uvijek i radovanje i tuga, to nešto uvijek zajedno ide, jer se ne zna, jer ako ne znaš jednu, neće znati ovu drugu. Znači, ako ne znaš da tuguješ, ne znaš ni da se raduješ. Tako da, drago mi je što dosta djeca ima na bazenu, što se druže, što su socijalizovani, što su tu i što se bave jednim sportom koji je stvarno za njihovu populaciju, ovam govorim kao fizioterapeut na dječjem odjeljenju, najvažnija stvar. Zato nam je Jadran i tekako važan. Tako je. Dakle, prije svega rastu zdravo. U zdrave ljude i fizički, ali i ovako, znači karakterno, zdrave ličnosti. I zato kažem, Jadran nam je i tekako važan zbog toga, evo, generacije i generacije. I plivača i vaterpolista, naravno, izašle su iz ovog kluba i imamo, možemo da se pohvalimo s tim, imamo sjajne mlade sportiste i sa ponosom uvijek pratimo i pričamo o svemu što i plivači i vaterpolisti Jadrana rade. Sejo, kad pričamo o državnom nivou, možemo negdje da kažemo da u stvari plivanje, ajde onako u zamahu možemo da kažemo, jer evo, dugo je bio prisutan nedostatak bazena u mnogim gradovima. Evo, i jedno vrijeme je čak Herceg Novi bio jedini grad koji je imao bazen i to u institutu dr. Simo Milošević, pa onda se desilo što se desilo, ali u međuvremenu. Evo, znači, Kotor ponovo ima bazen, Budva naravno ima, je li tako? Nikšić, Podgorica. Radi se nekako, čini se da postoji neka strategija. Pa,
suštinske strategije mislim da neće. Ili nam se samo čini? Ma mislim da strategije nigdje nema, ali ono što je važno za svaku državu, za svaku zemlju su ti bazični sportovi. Ako vi imate bazične sportove, vi imate i zdrave ljude. Znači, ako u bazičnim sportovima, kad kažem bazični sport, reću vam da je bazični sport i ono što se događa u školi. Nažalost, nama u školi nije toliko organizovan kao što je nekada bilo. Nema više tih nekih stvari koje se prije radili, posebno u sali gdje se radila ona gimnastika, preskakanje preko onih čučnjeva, penjanje uz onu šipku i tako to. Ne znam koliko je sad to aktuelno. Generalno bi trebalo... Ali vi kao fizioterapeut... Imate dosta djece s kojom radite, baš zbog toga gdje je primjetni su ti nedostaci. Tako je, tako je. A ono što bi nama bio osnovni i prvi čovjek bi nam bio taj profesor, znači fizičke kulture, koji bi već tu pravio neku selekciju djece gdje bi oni možda trebali da idu. Normalno, djeca su različita, oni vole sve da probaju i tako to, ali generalno bi se moglo tu uraditi nešto strateški da se ta djeca oblikuju i da se sortiraju na mjesta gdje su po njihovim specifikacijama najbolji. Ono što je važno za plivanje, da se to ipak događa, vrijeme prolazi, stvaraju se ti bazeni, pravi se veliki broj djece koje pliva. To je ono nešto najosnovnije iz čega možete da stvarate rezultat, jer bez broja plivača se ne može. Znači, taj broj je veoma važan i kad imamo širu populaciju koja se bavi tim sportom, onda su i rezultati bolji, onda je i konkurencija veća, onda se stvara ta socijalna mreža ljudi koji se bave plivanjem, od roditelja, djece, bivših plivača i ostalih. Samo evo još za kraj, možemo mi ovako još puno toga da pričamo i važne stvari, ali nam vrijeme brzo ide. Evo sad, za njih dvije pitanje, naravno, pričamo sve vrijeme o tome koliko je važno. Evo, povod nam je bio ovi sjajni rezultati Jadrana i uvijek vrijedi pričati o tome, ali evo, rekli smo, plivanje zna biti onako pomalo usamljen sport kada se vi nađete u bazenu, pa onda taj trening zna biti nekad užasno dosadan, je li tako, bezbroj onih krugova vamo tamo duž bazena, ili da, a ono u stvari, dakle, kad se izađe iz bazena i upravo to neko druženje sa ostalima iz kluba i naravno vrhunac svega je takmičenje, ipak za to se živi. Da. Kad si u bazenu, kad si na takmičenju sam si, nema nikoga oko tebe i iskreno volim to, zato što ako u štafetama, na primjer, ako nešto zezneš, tvoja je krivica za ceo tim, a ako ti zezneš za sebe, to se može popraviti i bilo kad. Marija? Pa, slažem se s Larom isto, ali kad plivam sama, nekako nije da sam usamljena, nego nekako prija mi. Zato što nekako sam uvijek u socijalnom životu i nekako, ne znam, volim kad plivam tako i skoncentrišem se. Nekad izgubim fokus, to mi trener kaže, ali pokušavam i radim na tome i eto. To je ono što se naravno i stiče upravo zahvaljujući plivanju. Naravno, kad dođe takmičenje, onda društvo je itekako viče, bodri sa tribina. To se čuje. Čuje li se to kad se pliva? Da, čuje se. Nekad nam stvara čak i tremu to, ali svi pomaže. Pozitivno. Da, pozitivno. Eto, dakle, poruka svim drugarima sa bazena kada krenu takmičenja, što glasnije, što jače, da se obaraju rekorde. Hvala vam velika. Dakle, čekamo da odete u Sarajevo. To je sad neka prva tačka. Koji je glavni cilj ove godine? Najvažniji događaj? Pa još ovi kalendari nisu iskompletirani, ali generalno normalno državno prvenstvo na otvorenim bazenima, to je smetarskim bazenima, očekuju nas neki međunarodni nastup i još oni nisu postavljeni. Ima dosta tih ciljeva. Najvažniji cilj uvijek nam je da se poprave rezultati. I uvijek to i radite. Da, hvala vam najljepša što ste jutros bili gosti Novskog jutra i što nas uvijek ovako lijepim vijestima obradujete. Samo još jedno pitanje, je li ko od vas bio do Kine? Ne. Nije, ali ići ćemo jednog dana, sasvim sigurno. Idemo mi sada do Kine, ali sa jednim prilogom koji dobijamo odande da vidimo šta se tamo dešava vama. Hvala velika i pozdrav za ostale drugare iz Jadrana. Hvala vama. Thank you.
Upravo sada je u Sinđijangu proleće. Proteklih dana 7 miliona domaćih životinja koje uzgajaju stočari u Sinđijangu je počelo da se seli tokom proleća. Stočari ih sprovode od pašnjaka do pašnjaka kako bi se sprečila degradacija usled prekomerne ispaše i efikasno obnovila prirodna ekologija pašnjaka. Najnovijim podacima na zvaničnom sajtu Svetske izložbe Expo u Dubaiju, od 19. marta po lokalnom vremenu, broj posetilaca Expo je premašio 20 miliona, od čega je oko 70% iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Tokom ovog perioda na Expo je održano oko 32.000 živopisnih aktivnosti. Zbog uticaja epidemije COVID-19, Expo 2020. koji je bio otvoren 1. oktobra 2021. godine, trajaće pola godine i bit će zatvoren 31. marta ove godine. Odnosno nam plivači Jadrana i njihov trener na trening, a i dalje pričamo o Jadranu. Dakle, vaterpolisti Jadrana ostvarili su pobjedu na gostovanju u Budvi. Ovom pobjedom izabranici Petra Radanovića zadržali su prvu poziciju na tabeli. U narednom kolu igra se derbi, a na škver dolazi ekipa Primorca. Vaterpolisti Jadrana savladali su Budvu u susretu 10. kola prve vaterpolo lige. Novljani su slavili rezultatom 9-8 i zadržali se na vodećoj poziciji. Odlični Jovan Vujović predvodio Jadran do pobjede sa čak 6 pogodaka. Danilo Radović dodao je 2, dok se jednom u listu strelaca upisao Slavović. Na drugoj strani 3 pogodka za Budvu postigao je Četković, dok se 2 puta u listu strelaca upisao Drašković. Znali smo da se očekuje težak meč i tako je bilo. Mislim da je sigurno tako i zanimljivije bilo za sve, ali znali smo da taj meč donosi dosta sad pred posljednju utakmicu protiv Primorca, zato što smo uzeli ta 3 boda i sad protiv Primorca direktno odlučujemo ko će biti domaćin pred finalni dio. Budva je krenula jako od samog početka i vodili su, poslije smo preokrenuli i dolazili do 3 razlike, ali nije tu bio kraj. Fulavali smo naše šanse, Budva je nas opet stigla i na kraju egal je bio da kraj. Rekao bi da je više naš kvalitet presudio. Iako su oni iskusni i sve, mislim da je naš kvalitet, naša igra, zajedništvo naše je da to presudilo na kraju. U narednom kolu igra se derbi, a na škver dolazi ekipa Primorca. U posljednjem meču su slavili, ali mislim da ako mi budemo na pravom nivou, ako budemo igrali našu igru, ako ne budemo ispadali iz nekih dogovora, da će to sve biti u redu. Nakon 10 odigranih kola prvenstva Crne Gore u vaterpolu, Jadran je prvi sa 9 pobjeda, dok je Primorac na drugom mjestu sa 8. Pregled kratkih vijesti pred sam kraj novskog jutra iz studija radio televizije Herceg Novi, evo što smo birali za vas. Sajmovi obrazovanja i sezonskog zapošljavanja, dan otvorenih vrata i Summer Job 2022. bit će održani danas u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru. Ovo je prilika za sve zainteresovane da na najjednostavniji način pronađu sezonsko zaposlenje, jer će se na jednom mjestu studentima i maturantima predstaviti preko 40 uglednih poslodavaca iz cijele Crne Gore. Strukovni sindikat taksista Crne Gore za četvrtak 31. mart najavio je protest koji će biti održan u Podgorici ispred Skupštine. U saopštenju za medije kažu da od skoro 60 dopisa koje su poslali u proteklih 15 mjeseci, jedino koji je aktivno učestvovao u pokušaju rješavanja njihovih problema je direktorat za drumski saobraćaj, Ministarstva kapitalnih investicija i ministar Mladen Bojanić.
U Ministarstvu unutrašnjih poslova održan je sastanak sa predstavnicima opština Herceg Novi, Kotor, Budva i Bar, kako bi se razmotrila mogućnost podrške lokalnih samouprava u zbrinjavanju lica iz Ukrajine u slučaju većeg priliva. Iz našeg grada također bilježimo da danas do 15 sati struju neće imati potrošači od brodogradilišta u Bijeloj do hotela Delfin, a sutra od 10 do 13 sati bez struje će biti naselje Grabi u Bijeloj. Sunčan dan pred nama, vjetar sjeverni, sjeveroistočni, slabit će u popodnevnim i večernjim satima, maksimalna temperatura vazduha 20 stepeni. I evo u 9 sati i 1 minut probili smo termin, ali nije strašno. Sve u svemu stigli smo do kraja današnjeg izdanja Novskog jutra. Večeras pogledajte emisiju U 4 oka. Gost je dugogodišnji novinar, a sada generalni direktor radiotelevizije Nikšić, Nikola Marković. Biće mnogo interesantnih tema o kojima će sa Nino Malorić pričati. A što se tiče Novskog jutra, ja vam se u ime ekipe koja je realizovala ovo današnje izdanje zahvaljujem na pažnji. I zakazujem vam novi susret. Dakle, vidimo se sutra na istom mjestu u isto vrijeme. Prijatan dan!